Iz Kijeva stiglo dramatično naređenje za ključni grad. Manevar sa Kurskom napravio haos. U Pokrovsku, Donjeckoj oblasti, danas je početna prinudna evakuacija, saopštio načelnik Donjecke regionalne vojne administracije Vadim Filkašin. U Pokrovsku je doneta odluka, obavezna evakuacija deci i porodica sa decom u Pokrovsku. Pošto se neprijatelj približava, bit će doneta i odluka. O produženju policijskog časa rekao je on i podsjetio da u Pokrovsku trenutno živi više od 53.000 ljudi, uključujući oko 4.000 dece. Filaškin je objasnio da je odluka o prinudnoj evakuaciji dece sa roditeljima ili drugim zakonskim zastupnicima doneta na vanrednom sastanku Regionalne komisije za tehnološko-ekološku bezbednost i vanredne situacije. On je dodao da se odluka odnosi na gradove Pokrovski, Radinski i Sela, Gnatovka, Dečanske, Žopte, Zelena, Lisovska, Novopavlovska, Novoukrajinska, Puškina, Rig, Suhi Jar, Trojada i Čišina. Bezbednost dece i odgovornost odrasli. Kada su naši gradovi u dometu, gotovo svakog neprijateljskog oružja, odluka o evakuaciji je neophodna i neizbježna. Evakuacija spašava živote, naglasio šef, prenosi Ukrinform. Naredba za evakuaciju dolazi uprkos tome što je ukrajinski predsjednik Zelenski rekao da njegove snage nastavljaju da napreduju tokom upada u rusku oblast Kursk. Danas su ruski vojni blogeri tvrdili da Ukrajina digla u vazduh treći most preko reke Sejm. Pokrovsk je najvažnije logističko čvorište blizu fronta, njegov pad znači će slom fronta, odnosno južni deo fronta će biti potpuno odsečen od severnog. Sa padom odbrana Slavijanska i Kramatorska postaće besmislena ili će biti potpuno opkoljen i odsečen od glavnih komunikacija. To će značiti njihov neizbežan i brz poraz. Naše trupe u Pokrovsku biće direktna pretnja ukrajinskim garnizonima Ugljedaru, Gulja i Polju koje će morati da se povuku do Zaporožja. Pad Pokrovska u suštini će biti katastrofa za Ukrajinu. Ne samo vojno, već i politički. Nije izvesno da će uspjeti da brane liniju Harkov-Poltava-Zaporožje. Osim ako u borbi ne dovedu veoma ozbiljne rezerve, a da li Ukrajina ima takve rezerve, pita se ruski portal Fakti. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.